Dvije visočke osnovne škole, Kulimban iz Visokog i Mula Mustafa Bašeskija iz Donjeg Moštra, 20. maja su obilježile dan škole. Visočka osnovna škola Kulimban obilježila je i 130 godina postojanja. Prigodne programe pripremili su učenici i nastavnici kroz projekte van nastavnih aktivnosti, a po ustaljenoj praksi nagrade se najbolji u protekloj školskoj godini. Svečanost obično proprati veliki broj prije svega roditelja, a potom privrednika i predstavnika lokalne zajednice. Manifestaciju u osnovnoj školi Kulimban pratila i aktuelna ministrica financija u vladi Zeničko-Dobojskog kantona Amra Babić. Osnovna škola Kulimban njeguje tradiciju prve opštinske škole koja je formirana 1881. godine.